Udruženje turističkih vodiča Novog Sada pridružilo se svojim kolegama u svetu u obeležavanju Dana turističkih vodiča još 2005. godine i od tada sa sugrađanima slave svake godine. Uprkos tome što je situacija sa virusom COVID-19 uticala na to da mnogi vodiči ostanu bez posla ili da se prekvalifikuju za rad na nekim drugim pozicijama, tradiciju nastavljaju i ovog februara. Besplatne turističke obilaske znamenitosti centra Novog Sada, uključujući i Petrovaradinsku tvrđavu, članovi Gradskog udruženja turističkih vodiča realizovat će u subotu 27. februara. Polasci iz centra Novog Sada su u 11 časova na platou kod Srpskog narodnog pozorišta, crkve i hramovi Novog Sada. Zatim u 11 časova kod fontane RK Nork, kada je gluma Bila život. U 11 časova kod spomenika Svetozaru Miletiću, u 11 časova kod spomenika Jaši Tomiću i u 11 časova kod spomenika žrtvama racije Neoplanta. Polasci za Petrovaradinsku tvrđavu su u 11 časova kod samostana Svetog Jurija, u 11 časova kod sata, u 11 časova ispred Muzeja grada i u 11 sati i 30 minuta kod samostana Svetog Jurija. Obavezno je pridržavanje svih mera kao i prijave na vodic.ns@gmail.com zbog ograničenog broja mesta. Za prijavu koja će biti validna nakon potvrde, zainteresovani građani treba da pošalju ime i prezime, broj telefona i željenu turu za obilazak.